Dobar dan, dobrodošli na još jednu tribinu u okviru YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada. Ja sam Jelena Todorović-Lazić. Danas ćemo završiti predavanje posvećeno Poljskoj i njenom članstvu u Evropskoj uniji. Prošli put sam govorila o tome kako je Poljska, kako je prošao njen put do stupanja u članstvo. Dakle, samo ukratko da istaknemo neke stvari, a to je da je ona vrlo uspešno iskoristila one prednosti, komparativne prednosti koje joj omogućava činjenica da je jedna od većih, odnosno najveća država članica i po teritoriji, po stanovništvu, koja se pridružila Evropskoj uniji u poslednjih nekoliko desetina godina. Dakle, započela je u prvoj turi svoje pregovore, vrlo ih je uspešno završila, bez velikih poteškoća. Ono što, o čemu nisam govorila, a što recimo bi moglo da bude posebna tema jednog predavanja, jeste kako je Poljska imala ogroman pregovarački potencijal, ali ne samo tokom pregovora o članstvu, već tokom pregovora kojima su se donosile izmene osnivačkih ugovora. Misli se na ugovor o ustavu i na sada važeći Lisabonski ugovor, gde je Poljska pokazala jedno vrlo zanimljivo ponašanje, zato što je u oba slučaja ona bila jedna od država koje su blokirale donošenje ta dva ugovora. Dakle, Poljska se vrlo brzo unela u svoju ulogu velike članice, dakle, uslovno rečeno velike, ako posmatramo, kažem, teritoriju i stanovništvo. I upravo je to ono što je donelo Poljskoj mnoge neke druge prednosti u smislu, upravo zbog toga je ona ta koja je dobila ogromna sredstva iz poljoprivrednih fondova. Upravo je ona ta koja je, kažem, uspela da blokira donošenje ugovora o ustavu, a kasnije i da predloži neke izmene bez kojih nije htela da prihvati ugovor iz Lisabona. Tako da mislim da jedna detaljna analiza može da se posveti, jedno cijelo predavanje tome kako je Poljska maksimalno iskoristila svoje pregovaračke kapacitete tokom puta do članstva u Evropskoj uniji, a i tokom ovih 20 godina samog članstva. Recimo da je njen taj pregovarački kapacitet bio u drugom planu, samo u onom periodu kada je imala nesuglasice, nazvaćemo ih tako, sa Evropskom unijom oko vladavine prava, i to u onom periodu 2015-2023. Dakle, ako postoji interesovanje, mislim da bi mogla i kasnije, kad završimo celu ovu seriju svih država članica pojedinačno, da se posvetimo i tome kako je Poljska dobila mnogo više od ostalih država članica i odakle njoj taj toliki pregovarački, odnosno ucenjivački kapacitet na nivou Evropske unije. Poljska je, kao što sam rekla, postala članica 1. maja 2004. godine, kad zajedno sa ostalih 9 država članica centralne i istočne Evrope, ali i sa dve južne države, misleći pritom na ostrvske države Kipar i Maltu. Ona se već 2007. godine pridružila Šengenskom prostoru. Dakle, 2007. godine su uklonjene granice Poljske sa drugim državama članicama Evropske unije. Ona do današnjeg dana nije postala članica Ekonomske i monetarne unije, ali o tome nešto više kada budem došla do dela gde ću govoriti o ekonomskim performansama Poljske. Ono što je interesantno, jeste, interesantno u negativnom smislu, jeste da je 2010. godine se desila jedna užasna saobraćajna avionska nesreća u kojoj je poginuo tadašnji predsednik Poljske. I to je poginuo zajedno sa 89 visokih poljskih zvaničnika kada se avion srušio u blizini Smolenska u Rusiji. 2011. godine je do sada vladajuća građanska platforma pobedila na parlamentarnim izborima. I jedan od tih članova koalicije Građanska platforma je bio i Donald Tusk, koji je 2014. izabran za mesto predsednika Evropskog saveta. On je automatski podneo ostavku na mesto premijera Poljske. Na sledećim parlamentarnim izborima 2015. a i onim narednim 2019. Pobedila je nacionalno-konzervativna stranka pod imenom Pravo i pravda, koju je predvodio brat preminulog predsednika
Leka Kačinskog i Jaroslav Kačinski. Taj period počeo od 2015. godine je obeležen povećanim evroskepticizmom i povećanim neslaganjem i nesuglasicama na relaciji Varšava-Brisel. Najnoviji događaj, dakle, rat u Ukrajini 2022. godine je donao Poljskoj 17 miliona ukrajinskih izbjeglica, koliko ih je prešlo granicu sa Poljskom nakon početka rata. 2023. u oktobru je, odnosno novembru, zabeleženo da je 900.000 izbjeglica ukrajinskih ostalo u Poljskoj. Na poslednjim parlamentarnim izborima, dakle krajem prošle godine, 2023. do tada vladajuća stranka Pravo i pravda je pobedila na tim izborima, odnosno dobila je najveći udeo glasova. Međutim, ona je izgubila većinu u parlamentu. Od decembra 2023. na čelo Poljske, odnosno poljsku vladu, je formirala ponovo građanska koalicija, odnosno građanska platforma, zajedno sa još dve stranke, Treći put i Levica. Tako da od tog trenutka Pravo i pravda postaje najveća opoziciona stranka u Poljskoj. Statistički podaci iz jula 2016. godine nam govore da je Poljska dobila 17,3 milijardi evra od Evropske unije, dok je ona sama doprinela budžetu Evropske unije sa 3,5 milijardi evra. Ona je dobila čak 2 milijarde evra više od fondova, odnosno od finansiranja Evropske unije, nego bilo koja druga država članica u 2013. godini. Prva sledeća država na toj listi, odnosno druga država na toj listi koja je najviše dobila iz budžeta Evropske unije, je Francuska, vrlo, recimo, iznenađujuće. Ta sredstva koja je Poljska povukla, te milijarde koje je ona povukla tokom ovih godina iz fondova Evropske unije, je koristila za različite vrste aktivnosti. Prvenstveno za infrastrukturu i transport, zatim poljoprivredu, ruralni razvoj, zdravstvo, životnu sredinu, zatim energetiku, kao i druge projekte koji se rade u okviru Evropskog socijalnog fonda. Dakle, to je jedan od fondova koji funkcioniše u okviru Evropske unije. Konkretni primjeri gde su uložene ove pomenute milijarde, recimo da je više od 60% investicija potrebnih za izgradnju autoputa A1 između Torunja i Lođa, u iznosu od 1,3 milijarde evra, upravo došlo, dakle, iz fondova Evropske unije. Takođe, druga važna stvar koja je finansirana iz tih fondova jeste poboljšanje javnog prevoza u gradu Kelceu. Na to je potrošeno 54 miliona evra. Zatim, jedan vrlo interesantan projekat, pravljenja ljudskog mozga na Tehnološkom univerzitetu u Varšavi, na koje je takođe potrošeno 54 miliona evra. Poljska je uglavnom bila do nedavno vrlo izrazito i otvoreno skeptična prema produbljivanju zajedničke spoljne i bezbednosne politike Evropske unije, što znači da se intenzivno i kontinuirano protivila povećavanju ovlašćenja u vezi sa spoljnom i bezbednosnom politikom Evropske unije. Sa druge strane, lideri Evropske unije, dakle Francuska i Nemačka, imaju drugačiji pristup odnosu prema Rusiji, odnosno imali su drugačiji pristup odnosu prema Rusiji sve do izbijanja rata u Ukrajini. Naime, ove dve države su izrazito insistirale na poboljšanju odnosa sa Rusijom, dok je Poljska sa druge strane to posmatrala potpuno drugačije, s obzirom na njenu zategnutu istoriju, zategnute odnose i istoriju koju ima sa Rusijom, i prosto ona nije želela da menja svoju spoljnu politiku, čak ni pod uticajem evropskih lidera, kao što su Nemačka i Francuska. Osim toga, Poljska se plašila da bi veći domet Evropske unije, odnosno veće ovlašćenje Evropske unije u oblasti spoljne bezbednosne politike, narušio u određenoj meri poljske nacionalne interese,
i njen suverenitet. To su oni klasični evroskeptični stavovi koje možemo pratiti i u pogledu stavova prema spoljnoj bezbednosnoj politici Evropske unije. Tako da, Poljska je pre i više održavala odnose sa Sjedinjenim američkim državama i NATO-om, nego što se trudila da produbljuje evropsku spoljnu i bezbednosnu politiku. Naravno, ona ne odbija učestvovanje u tim nekim zajedničkim operacijama koje izvodi Evropska unija, to su one operacije za upravljanje krizama, pa tako se poljske trupe danas nalaze između ostalih, odnosno učestvovale su u misijama u Bosni i Hercegovini i Severnoj Makedoniji i u Demokratskoj republici Kongo. Međutim, taj poljski skepticizam prema zajedničkoj spoljnoj bezbednosnoj politici je splasnuo nakon početka rata u Ukrajini, znači nakon februara 22. godine. Nova poljska vlada, dakle ova vlada koja je formirana krajem 2023. godine, ima potpuno drugačije izjave po tom pitanju, pa je jedna od tih izjava je da će poljska vlada vrlo radno dočekati nemačke vojnike stacionirane, koje treba da budu stacionirani u Poljskoj. To je izjavio aktualni ministar inostranih poslova Sikorski. Zatim, on je takođe izjavio da je da nemački oficiri već rade u Poljskoj, već se nalaze u Poljskoj nekoliko ispostava NATO-a. U rodnom gradu gospodina Sikorskog, Bidgošću, a takođe i u Šćećinu, gradu koji se nalazi blizu nemačke granice. Takođe, prethodna konzervativna poljska vlada je pokrenula jednu diskusiju na temu da li treba razmestiti nemački sistem protivraketne odbrane u Poljskoj. I sa tim u vezi ministar Sikorski je izjavio da je u to vreme Poljska imala jednu vrlo konzervativnu vladu i da je završeno sa demonizacijom demokratske Nemačke, da je Nemačka saveznik Poljske i da je saveznička saradnja apsolutno preporučljiva i da su nemački vojnici dobrodošli u Poljskoj. To je jedan novi korak, dakle, u tim nemačko-poljskim odnosima i novi korak Poljske ka evropskoj spoljnoj i zajedničkoj spoljnoj bezbednosnoj politici. Kada je reč o proširenju, Poljska ima vrlo pro-EU stavove po pitanju daljeg širenja Evropske unije. Ona podržava, dakle, dalje razvoj proširenja i intenzivno skreće pažnju na potrebu da se završi sa tim odlaganjem početka pristupnih pregovora sa određenim državama. Ona podržava sve države koje se nalaze u procesu proširenja, dakle, prvenstveno podržava Ukrajinu, ali mislim da je to onaj glavni razlog geopolitički, kao i za ostale države koje podržavaju članstvo Ukrajine u Evropskoj uniji. Takođe podržava i Tursku, što je vrlo interesantno, jer i vrlo mali broj država podržava članstvo Turske u Evropskoj uniji, ali podržava i države našeg regiona, države Zapadnog Balkana. Takođe pozdravila odluku da se pokrenu pregovori sa Albanijom i poljski političari misle da prijem svih balkanskih država i Turske u Evropsku uniju će pokazati da je unutrašnja transformacija Unije gotova i da će to samo po sebi doprineti većoj stabilnosti cijelog regiona Zapadnog Balkana. Dakle, i tu vidimo opet jedan geopolitički pristup proširenju. Treba posebno naglasiti da je Poljska jedna od država članica koja pripada posebnoj grupi država koja se zove Talinska grupa u okviru Evropske unije. To su države koje su intenzivni zagovarači daljeg širenja Evropske unije. U toj grupi, pored Poljske, nalaze se i ostale tri države Višegradske četvorke. Takođe nalaze se tri baltičke države. Nalaze se zatim Slovenija, Rumunija, Italija i Švedska i Finska. Dakle, to su države koje se već više godina, da kažem nekih deseta godina, zalažu za dalje proširenje. Vidite da među tim državama nema onih država koje su lideri Evropske unije i od kojih zapravo suštinski zavisi dalje članstvo. Ali članstvo Italije nam govori da
članstvo Italije u toj talijanskoj grupi nam govori, a i neki diskurs koji čujemo poslednje godine je da čak i neke veće države bi mogle da postanu članice ove talijanske grupe. I vidite da tu nema dovoljno grupa da bi, dovoljno broj država da bi se potpuno ubrzalo proširenje, jer svaka takva odluka mora da se donese jednoglasno, ali je ovo dovoljan početak, odnosno dovoljno da postoji takva jedna grupa koja će nastaviti da pokušava da to pitanje ne ode u zapećak, dakle da to pitanje s vremena na vreme gura u prvi plan agende Saveta ministara. Ono što je vrlo bilo prepoznatljivo tokom prethodnih 8 godina, dakle 2015. i 2023. jeste ta, da kažem, nesuglasica, odnosno spor koji je vođen između Varšave i Brisela po pitanju vladavine prava. Taj proces, da kažem, ili ta nesuglasica je započela 2016. godine, januara meseca, kada je Europska komisija pokrenula formalnu procenu vladavine prava, zasnovanu na pravilima koje su utvrđene 2014. godine, a na osnovu člana 7 Lisabonskog ugovora. I u ovom slučaju Poljske su se odnosile te izmene u vezi sa Ustavnim sudom Poljske i u vezi sa Zakonom o javnim medijima u Poljskoj. Dakle, odatle je krenula ta evaluacija stanja vladavine prava. Procena je u teoriji, dakle ono što je ugovorom predviđeno, je mogla da dovede do toga da Poljskoj bude oduzeto pravo glasa u Europskoj uniji. Naravno, ta procedura je izrazito komplikovana i teško zamisliva, čak i u ovom slučaju gde smo svedočili jednoj vrlo napetoj situaciji tokom tog osmogodišnjeg perioda. Dakle, u septembru 2017. godine se ušlo u drugu fazu te procene stanja vladavine prava, jer je komisija pokrenula drugu fazu procedure kršenja vladavine prava u Poljskoj. To je sve nastalo u kontekstu nekih širih rasprava, odnosno širih problema koje je Poljska imala, Varšava imala sa Briselom. U tom trenutku su ti problemi uključivali i seču bjelovjaške šume. Ta bjelovjaška šuma je jedina prava prašuma koja postoji na teritoriji Evrope i nalazi se jednim delom u Poljskoj, većim delom u Belorusiji. Šta je bio problem sa tom prašumom? Problem je bio što evropski propisi u vezi sa zaštitom prirode ne dozvoljavaju seču šuma. Poljska je želela da Poljska je sama rešila da će da poseče određenu količinu šume, drveća u toj šumi. To je automatski bilo neprihvatljivo. Dakle, to je jedan od elemenata njihovog sukoba, pored ovog šireg sukoba i sa vladavinom prava. Drugi sukob jeste odbijanje Poljske da prihvati izbjeglice, odnosno migrante po programu relokacije, ali tu je bilo još dosta drugih pitanja. Dakle, taj ceo problem u odnosu između Varšave i Brisela je jedna široka skupina zapravo problema, nije samo problem u vezi sa vladavinom prava. U martu 2021. godine tadašnji premijer Mateusz Morawiecki je postavio pitanje Poljskom ustavnom sudu da li je poljski ustav iznad propisa Evropske unije i sudskih presuda koje donosi Sud pravde Evropske unije i da li je Sud pravde postupao mimo ovlašćenja koje su mu data osnivačkim ugovorima kada je kontrolisao da li je izvršena reforma pravosuđa u Poljskoj kako treba. E sad, to je vrlo interesantno jer to se prvi put dešava u istoriji evropskih integracija da se osporava supremacija evropskog pravnog sistema, odnosno evropskog prava nad nacionalnim. Dakle, države kada reše da postanu članice, dakle kad krenu na taj put, automatski prihvataju supremaciju evropskog prava. Dakle, to će biti vrhovno pravo iznad svih domaćih propisa. Potpuno je onda besmisleno i, da kažem, pogrešno postavljati pitanje da li je Sud pravde prekršio ustav Poljske države određenim odlukama koje se odnose za kontrolu pravosuđa. I sad, ušli smo automatski u jedan vrlo, vrlo ozbiljan problem
koji je Poljsku koštao ne gubitka glasa, ali je koštao na kraju plaćanja najveće kazne u istoriji evropskih integracija, dakle, istoriji osnivanja Evropske zajednice i Evropske unije. Najviše je dnevna kazna koju je ona dobila zbog ovog nepoštovanja propisa. Ali, recimo, ajmo redom. Dakle, nakon ovog pitanja koje je postavio poljski premijer, Poljski ustavni sud je zauzeo jednu kontroverznu poziciju i rekao je da su sve mere koje je donao Evropski sud pravde protiv reformi poljskog pravosuđa, da one nisu u skladu sa poljskim ustavom. I automatski je odrekao supremaciju evropskog prava nad nacionalnim pravom. U vezi sa tim je tadašnji poljski ministar pravde Zbigniew Ziobro rekao da je odluka Ustavnog suda Poljske usmerena protiv mešanja, uzurpacije i pravne agresije organa Evropske unije. Dakle, ove citate vam pominjem da bi shvatili ozbiljnost sukoba koji je nastao između Varšave i Brisela. U avgustu 2021. dakle iste godine, u kontekstu ovog spora, ministar pravde je izjavio da Poljska treba da ostane u Evropskoj uniji, ali ne po svaku cenu. Time se zahuktava, dakle, situacija u ovim odnosima između Poljske i Evropske unije. Onda u septembru 2021. Terlecki, koji je bio član, odnosno predsednik Sejma i predsednik Prava i pravde, izjavio je da stranka Prava i pravda želi da Poljska ostane u Evropskoj uniji i želi da ima odnos saradnje, naravno, sa Unijom, ali da bi drastična rešenja, odnosno izlazak Poljske iz Unije, mogla biti neophodna ukoliko Unija reši da kazni Poljsku time što će joj oduzeti pravo glasa. U oktobru iste godine je Ustavni sud Poljske presudio da su neke odredbe sporazuma Evropske unije i sudskih presuda koje donosi Sud pravde u suprotnosti sa Ustavom Poljske. I na taj način je i konačno i definitivno odbačen princip supremacije evropskog prava nad nacionalnim, odnosno primata evropskog prava nad nacionalnim. Sa tim u vezi, neki evropski mediji, odnosno neki poznati mediji, ne samo evropski, poput BBC Newsa i Foreign Policy, su objavili da je takva odluka rizikovala polexit, u skladu sa Brexitom je nastala ova kovanica polexit, dok je Financial Times to nazvao pravnim odcepljenjem od Evropske unije, pošto je na taj način Poljska odbila da prihvati pravo Evropske unije kao vrhovno pravo u njenom nacionalnom pravnom sistemu. Međutim, još jedan medij, časopis Economist, je tada smatrao da je malo verovatno da će se desiti polexit zbog ovakve sudske presude. Ali, ovakva sudska presuda je ustalasila Poljake, tako je već 10. oktobra, dakle 3 dana nakon donošenja presude, u Varšavi se okupilo 80.000 demonstranata, a ukupno u Poljskoj, dakle, više od 100.000 Poljaka je izašlo na ulice protestujući protiv ovakve odluke Poljskog ustavnog suda. Evropski sud pravde je krajem oktobra 2021. kaznio Poljsku sa 1.000.000 evra dnevno, dakle, to je ta najveća dnevna kazna u istoriji, jer je prekršila zakon zadržavanjem disciplinskog veća svog vrhovnog suda. Dakle, Savjet Evropske unije, odnosno suda, je bio da se izmeni to disciplinsko veće. To je bila prethodna odluka Suda pravde da se suspenduje u stvari disciplinsko veće. Sud pravde je presudio da veće nije garantovalo sudsku nepristrasnost. I, kažem, ta novčana kazna je najveća kazna ikada koju je Sud pravde izrekao prema bilo kojoj državi članici od osnivanja, dakle, govorimo od 50. godina 20. veka. Kada je ponovo na vlast došla građanska platforma, dakle, kada je Donald Tusk preuzeo vlast, odnosno postao premijer u decembru 2023. On je obećao da će obnoviti vladavinu prava i raditi na poboljšanju odnosa između Poljske i Evropske unije, odnosno između Varšave i Brisela. Tadašnji, odnosno sadašnji aktualni ministar pravde, Adam Bodnar, je sa tim u vezi i sa tim ciljem postavio akcioni plan
krajem februara 2024. godine. I on je na tom akcijnom planu radio zajedno sa komesarom za evropske vrednosti i transparentnost, Verom Jourovom, i komesarom za pravosuđenje, Didierom Reindersom. I s tim u vezi imamo nekoliko izjava, dakle, ministra pravde, da je odlučan da obnovi ustavni poredak u Poljskoj i da reši ovu krizu vladavine prava i da će Poljska ponovo biti jedna od vodećih članica Evropske unije i da je rušenje vladavine prava u Poljskoj izazvalo pravnu nesigurnost, haos i politizaciju i sve to trajalo 8 godina dok je pravo i pravda bilo na vlasti. Komisija je u martu 2024. godine usvojila 2 pravna akta koja utiru put Poljskoj do pristupa od 137 milijardi evra u fondovima Evropske unije. Ti fondovi su bili zaključani za Poljsku upravo zbog ove kazne i zbog kršenja vladavine prava, nepoštovanja vladavine prava. Komisija je usvojila ova 2 akta jer je zaključila da je Poljska na zadovoljavajući način ispunila 2 ključne stvari, odnosno 2 prekretnice koje se odnose na reformu disciplinskog režima za sudije, znači disciplinskog veća, i usvojili su obavezu da će koristiti jedan informatički alat koji se zove Arachne. To je zapravo alat koji podržava sisteme revizije i kontrole, odnosno sprečava zloupotrebe u raspoređivanju sredstava koje dolaze iz fondova Evropske unije u države članice. Nakon što je dobila i potvrde država članica, dakle, nakon što je komisija dobila potvrde od država članica da se slažu sa ovom odlukom, omogućena je isplata od 6,3 milijardi evra, od ukupno skoro 60 milijardi, koliko se nalazilo u fondu za oporavak i otpornost namenjeno za Poljsku. Dakle, to je onaj fond koji je nastao nakon izbijanja pandemije da se pomogne državama članicama da se izbore sa posledicama koje je pandemija napravila. Što se tiče kohezionih fondova, dakle, Poljska bi trebalo do 2027. godine, znači tokom ovog aktualnog šestogodišnjeg budžetskog perioda, da dobije 76,5 milijardi evra. Tako da, recimo, da se Poljska vratila na one stare staze ekonomskog prosperiteta nakon ove, uslovno rečeno, blokade koja je trajala 8 godina. Ono po čemu je Poljska vrlo karakteristična i prepoznatljiva jeste njen euroskepticizam. Ali, taj poljski euroskepticizam je jedinstven i ne sreće se na drugim mestima, osim do nekle u Mađarskoj, ali pravit ću poređenje sledeći put kada budem govorila o Mađarskoj, šta je ono što je slično i šta je to čemu se razlikuje. Zašto je taj poljski euroskepticizam tako jedinstven? Radi se o tome da poljske političke partije, veliki broj poljskih političkih partija, na čelu sa Pravom i pravdom, je deklarativno euroskeptične orijentacije. Dakle, u javnim nastupima zvaničnika, koji pripadaju ne samo ovoj partiji, ali najviše ovoj partiji, imamo prisutan diskurs nezadovoljstva, diskurs eventualnog izlaska, odnosno polexita. I taj diskurs traje godinama. Ono što je takođe interesantno je, prošli put oni koji su pažljivo pratili prethodnu tribinu u Poljskoj, Pravo i pravda je bila upravo partija koja je sprovodila reforme na putu do dobijanja sporazuma o članstvu. I onda je na kraju, ako se sećate, kad je trebalo poslednjih 6 meseci pre glasanja na referendumu, Pravo i pravda je najednom postala euroskeptična partija. Dakle, imamo s jedne strane partije i političare koji su dominantno euroskeptični, a sa druge strane imamo građane koji biraju te partije, ali ne dele njihove euroskeptične stavove po pitanju Evropske unije. Dakle, čovjek bi očekivao da, kada govorimo o euroskepticizmu, da su građani nezadovoljni i da građani u svojim izjašnjavanjima po pitanju evropskih integracija ispoljavaju niži stepen entuzijazma, kao one koje možemo sresti, na primjer, u Srbiji ili u nekim drugim balkanskim državama.
situacija je potpuno drugačija na terenu. Dakle, najniži procenat pro-EU stavova u Poljskoj državi je zabeležen u trenutku kada je ona postala članica. Dakle, 2003. godine, kada je bio referendum o članstvu, 77,6% birača je glasalo za članstvo. I to je najniži procenat. Ako znamo da je procenat entuzijazma u Srbiji sada već daleko ispod 50%, onda to je jedan od elemenata da govorimo o tome da je poljski evroskepticizam prilično deklarativan, a ne suštinski. Dakle, građani ne žele da izađu iz Europske unije i svaki potencijalni polexit bi bio osuđen na propast. Poljska se, dakle, pridružila, kao što znamo, 2004. godine i na svim tim redovnim anketama koje je sproveo Vladin centar za istraživanje javnog mnjenja, nikada se nije zabeležilo da je više od 25% ispitanika podržavalo izlazak iz Europske unije. Podrška za izlazak je postepeno opala čak na 5 ili 6%, a u pre dve godine čak i na 3%. Dakle, ono što je slika Poljske ne odgovara onome šta građani Poljske misle, što je slika Poljske koja se emituje u medijima i koju emituju poljski političari na vlasti, nije ona slika koja je zaista u realnosti kod građana. Novembra 2020. godine je jedan poljski konzervativni nedeljnik koji je zapravo glasilo ove poljske najveće konzervativne partije Pravo i pravda, Doreši, objavio jedan članak na naslovnoj strani pod naslovom Polexit, imamo li pravo da pričamo o tome? Jedna krajnje desničarska stranka, Konfederacija slobode i nezavisnosti, je vrlo rado prihvatila tu ideju o polexitu i ona je u više navrata i pozivala na istupanje iz Europske unije. Ali iste te godine, dakle 2020. je 89% Poljaka reklo da Poljska treba da ostane u Europskoj uniji, dok je čak samo 6% reklo da treba da je napusti. Krajem 2020. 87% Poljaka je reklo da bi Poljska trebalo da ostane članica, 8 ispitanika je mislilo da treba da izađe, a 5% nije moglo da se odluči. Ono što je činjenica jeste da nesumnjivo koristi od ulaska Poljske u Europsku uniju daleko nadmašuju njene troškove, odnosno nedostatke ili gubitke. To su potvrdili građani u gotovo svim anketama koje su sprovedene tokom ovih 20 godina njenog članstva. I uprkos tim teškim odnosima između Varšave i Brisela, između poljske vlade i institucije Evropske unije i izrazitom anti-evropskom i skeptičnom stavu pojedinih medija, u junu 2022. godine broj pristalica daljeg članstva Poljske u Evropskoj uniji je bio čak 92%. Tome je sigurno doprinelo izbijanje rata u Ukrajini iste godine. Nasuprot tome, u tom trenutku je zabeležen najniži procenat glasova za napuštanje Unije. Dakle, svega 3% Poljaka je u tom trenutku mislilo da treba da se izađe iz Evropske unije. Na pitanje da li članstvo donosi više koristi ili gubitaka, mala većina ispitanika je istakla koristi. Dakle, to je isto vrlo kontradiktorno u odnosu sa onim globalno visokim procentom za Evropsku uniju. Dakle, svega 53,5 je istaklo koristi. Koje su to koristi, najveće koristi po mišljenju Poljaka? Najviše im odgovara, odnosno najveća korist je su otvorene granice i sloboda kretanja. 32% građana misli tako. Zatim pristup fondovima 21% i povećana bezbednost skoro 25%. Takođe, ono što se sviđa Poljacima jeste i mogućnost studiranja u inostranstvu, odnosno ta poslovna i studentska mobilnost. Što se tiče nedostataka, odnosno gubitaka, ispitanici su odgovorili da ono što im smeta je u najvećoj meri to što Europska unija nameće Poljskoj zakone koje treba da se pridržavaju. Skoro 34% građana misli tako.
Također smeta nejednak tretman država članica. Jedna trećina odgovora je ne sviđa se države, tretman koji imaju države članice. Također im se ne sviđa politika prema migrantima. I ono da se Poljaci tretiraju kao jeftina radna snaga, svega 4,5% Poljaka misli da je u tome problem. Povlačenje Poljske iz Evropske unije, on takozvani polexit, je, kažem, nastao nakon, termin koji je nastao nakon Brexita, procesa povlačenja Velike Britanije iz članstva koje je trajalo od 2016. do 2020. Međutim, jeste da se počelo da se spekuliše i u tog trenutku u Poljskoj sa tim egzitom, međutim, kao što smo videli, istraživanja javnog mnjenja nisu baš bila za izlazak. Još jedan interesantan podatak je da je istraživanje iz 22. na kome je 92% Poljaka za članstvo, je pokazalo da najmanje 8 od 10 odraslih Poljaka veruje da Evropska unija promoviše mir, demokratske vrednosti i prosperitet. Na parlamentarnim izborima poslednjim, dakle 2023. je pobedila koalicija sačinjena od pretežno pro-EU partija, dakle to je ova aktualna vlada, poljska vlada. Međutim, nešto ranije, tokom 2021. kada je bila ona godina najizrazitijih sukuba sa komisijom, odnosno sa Evropskom unijom, zamjenik predsjednika Sejma, poljskog parlamenta i šef poslaničkog kluba Prava i pravde, je izjavio da su Britanci napustili Evropsku uniju jer im nije odgovarala diktatura briselske birokratije. To je onaj jedan klasičan argument koji koriste euroskeptici širom Evrope. U tom trenutku se ova njegova izjava protumačila kao poziv Prava i pravde građana da napuste Evropsku uniju. Međutim, te euroskeptične stavove u Poljskoj imaju uglavnom desničarske partije. Ne postoji ni jedna partija levičarske orijentacije koja zagovara, koja ispoljava euroskepticizam. Kada je reč o tim desničarskim partijama, treba pomenuti Konfederaciju slobode i nezavisnosti, koja, to je ova partija koja je u više navrata pozivala na napuštanje, a njeno biračko telo je najevroskeptičnije, ako ćemo tako da reći, na poljskoj političkoj sceni. Slično tome je i partija Ujedinjena Poljska, mlađi koalicioni partner iz vlade, konzervativne vlade na čelu sa Pravom i pravdom. I oni konstantno postavljaju pitanje da li je Evropska unija prikladna za poljske interese, da li ona štiti poljske interese. Šef stranke Ujedinjene Poljske je izjavio da neće odobriti bilo kakvu ustavnu promjenu kojom bi se Poljska učvrstila u Evropskoj uniji. Međutim, njihov stav, kao i stav Prava i pravde, je da ako bi se institucije Evropske unije reformisale, da bi onda Poljska mogla i da ostane. Polexit je partija koja je nastala upravo sa ciljem da se izvede Poljska iz Evropske unije. Nastala je na osnovu Kongresa Nove desnice i okupljena je oko Stanislava Žolteka, bivšeg poslanika te stranke i kandidata za predsjedničke izbore 2020. godine. Također se zalaže, naravno, kako je samo ime kaže, za odcepljenje od Evropske unije, ali ova stranka trenutno nije zastupljena ni u Poljskom, ni u Evropskom parlamentu. Jedan pokazatelj koliko je minorna partija je taj da je predsjednik ove stranke Žoltek na predsjedničkim izborima 2020. dobio svega 0,3% glasova. Također Pravo i pravda i Cookies su euroskeptične stranke i Donald Tusk i neki drugi kritičari čak su u više navrata kritikovali Pravo i pravdu i govorili da će te akcije koje preduzima Pravo i pravda, u smislu distanciranja od Brisela, ugroziti budućnost Poljske u Evropskoj uniji. Lider Prava i pravde, Jaroslav Kaczynski, pak demantuje od takve izjave, tvrdeći da su to lažne vesti. Trenutno, kažem, ne postoji nijedna levičarska i ovaj euroskepticizam koji postoji je više deklarativan nego što zaista može da dovede do izlaza Poljske iz Evropske unije. E sad, došli smo do onog dela šta je sve to Poljska dobila svojim članstvom, dakle, koje su te ekonomske prednosti, koliko je ona napredovala za ovih 20 godina.
20 godina nakon stupanja u članstvo, Varšava je postala novi centar na mapi Evropske unije. Upravo ta ekonomska dinamika koja može da se primeti ako se analizira poljska ekonomija, a posebno njena centralna uloga u borbi protiv ruske agresije u Ukrajini, govori nam o tome da je Varšava vrlo važan deo Evrope. Da nije postala deo jedinstvenog tržišta evropskog, poljski brutodruštveni proizvod po glavi stanovnika bio bi za 31% manji nego što je danas. Dakle, bio bi na 60, danas je na 91% proseka Evropske unije prema istraživanjima Poljskog ekonomskog instituta. 2018. godine skoro četvrtina brutodruštvenog proizvoda indirektno ili direktno je zavisila od Evropske unije. Da nije jedinstvenog tržišta, poljski brutodruštveni proizvod po glavi stanovnika 2021. bi bio na nivou iz 2014. Dakle, to je ovih 30% dodatni podatak u vezi sa ovim kašljenjem u vrednosti od 30% koliko bi bilo da nije članica jedinstvenog tržišta. To je jedan vrlo konkretan i opipljiv pokazatelj koji se pretvara u plate, prihode preduzeća, prihode državnog budžeta, a on u krajnjoj liniji i na viši standard građana, odnosno Poljaka. Poljska je bila najveći korisnik fondova u periodu 2014-2020, dakle u prethodnom budžetskom periodu. I bez obzira na to što je 2021. u ovom narednom će biti manji korisnik, ali u tom periodu kada je iskoristila maksimum fondova je bila najveći korisnik fondova Evropske unije. Više od 97.000 investicija ukupne vrednosti od 553 milijardi zlota trenutno se sprovodi sredstvima Evropske unije u samoj Poljskoj. Poljski izvoz robe u Evropsku uniju je dostigao rekordnih 216 milijardi. Dakle, 75% ukupnog izvoza je u Evropsku uniju. Evropska unija je nedavno odobrila 5 milijardi evra grantova i zajmova za Poljsku iz onog fonda za oporavak i otpornost nakon pandemije. I, kažem, do sada je Poljska zadržavala, odnosno Evropska unija zadržavala Poljsku da ne može da koristi ta sredstva, ali, kažem, sada može da koristi i njih, kao i fond koji je nastao da se pomogne državama članicama nakon izbijanja sukoba u Ukrajini. To je Repower EU fond. Tako da komisija je spremna da odobri aplikaciju, odnosno korištenje sredstava iz ovog fonda i za Poljsku. Od 2023. godine poljska ekonomija i brutodruštveni proizvod, ono što najvažnije, su šesti po veličini u Evropi. Dakle, poljska ekonomija je šesta ekonomija u Evropi, u Evropskoj uniji, po nominalnim standardima i peta po standardima kupovne moći. Takođe je i jedna od najbrže rastućih ekonomija u Uniji. Stopa nezaposlenosti 2023. godine je iznosila 2,8%. Imamo, ovo sad nisu zvanični podaci, već neki moji kontakti sa Poljacima. Veliki broj Poljaka se poslednjih godina vraća iz onih uslovno rečeno razvijenijih država članica Evropske unije gde su pohrlili nakon stupanja Poljske u članstvo, zato što je standard u njihovoj zemlji u međuvremenu, dakle, se podigao toliko da je poželjnije da se vrate u svoju zemlju nego da ostanu da rade u Francuskoj, Nemačkoj ili Velikoj Britaniji. Takođe, ono što je interesantno da je kako ide struktura poljske privrede, jeste da 62% stanovništva je zaposleno u uslužnom sektoru, 29% u proizvodnji i samo 8% u poljoprivrednom sektoru. Kažem samo 8%, jer je najveća bitka oko fondova, vodila se oko fondova za poljoprivredu. Procenat zaposlenih u poljoprivredi Poljaka je neproporcionalan udelu onih borbi i novca koji je stigao iz fondova za poljoprivredu tokom prethodnih 20 godina. E sad, iako je Poljska članica jedinstvenog evropskog tržišta, ona je jedna od nekoliko država koje nisu ušle u ekonomsku i monetarnu uniju. Bilo je nekih izgleda da
bi do 2009. godine, da je trebalo 2009. godine da se pridruži eurozoni. Međutim, ekonomska i finansijska kriza koja je izbila je za sada trajno udaljila Poljsku od članstva u ekonomskoj i monetarnoj uniji. Konkretno, ona ispunjava samo dva ta kriterijuma konvergencije prema tom poslednjem izveštaju, ali ne sumnjam da će ovakav ekonomski rast dovesti do njenog članstva u narednim godinama. Njen glavni spoljno-trgovinski partner je susedna Nemačka, čak 120 milijardi je ukupan uvoz i izvoz iz Poljske i u Poljsku od strane Nemaca. Strane direktne investicije su bile na 40% brutodruštvenog proizvoda u 2010. godini, što je udvostručenje u odnosu na nivo iz 2000. godine, a većina stranih direktnih investicija u Poljsku dolazi iz Francuske, Nemačke i Holandije, dok poljske strane direktne investicije su usmerene ka Italiji i Luksemburgu. Analiza Poljske PKO banke nam pokazuje da je Poljska zapravo najveći korisnik proširenja, jer se njen brutodruštveni proizvod udvostručio između 2004. i 2022. što je znatno više nego u bilo kojoj drugoj državi koja je tada postala članica. Istovremeno je Poljska zemlja koja je najviše povećala svoje učešće u EU trgovini sa 3% na 6%. Dakle, ako imamo sve ove pokazatelje u vidu, mislim da je jasan odgovor zašto se stavovi Poljaka ne slažu sa stavovima poljskih političara i zašto ona ostaje i opstaje na tom evropskom putu kao pro-EU više nego evroskeptična država. Hvala na pažnji. Sljedeći put ćemo se baviti Mađarskom kao poslednjom u tom nizu država koje su ušle 2004. godine.